Delegacija vlade Federacije Bosne i Hercegovine na čelu sa premijerom Fadilom Novalićem danas je boravila u službenoj poseti Brčko distriktu. Zajedno sa delegacijom distrikta i gradonačelnikom Esedom Kadrićem razgovarano je o izgradnji autoceste Beograd-Sarajevo sa odvojkom za Oraše na području distrikta i Federacije Bosne i Hercegovine, elektrifikaciji pruge Doboj-Tuzla-Brčko-Vinkovci te planovima za izgradnju plinskog koridora Kladanj-Tuzla-Brčko-Oraše-Županja. Radi se o značajnom i važnom praktičnom sastanku u kome su definisani i rokovi zaključcima, dakle definisani rokovi i nosioci aktivnosti na realizaciji ova tri važna infrastrukturna projekta. Ova tri projekta predviđena su i u budžetu Federacije Bosne i Hercegovine, koji još nije izašao u parlament, u izvedbi od 150 milijuna konvertibilnih maraka i 15 milijuna konvertibilnih maraka u projektovanju. 165 milijuna su praktično tri tačke, to je tačka Brčko, odnosno Tuzla-Brčko-Orašje, to je tačka Bihać, granica Hrvatske na Velikoj Kladuši i to je tačka Široki Brijeg mosta. Sve su to radi sa brzim cestama i ne čekajući dakle, čak ni ovaj red koji je vezan za projekat dakle, Beograda do Sarajeva, Turski, to svakako ne isključuje ovo naše djelovanje. Mi želimo to preteći i početi raditi sljedeće godine. Projekat elektrifikacija pruge Doboj Tuzla-Brčko-Vinkovci veoma je značajan za Tuzlanski kanton s obzirom na energetsko-rudarski i privredni potencijal koji je jedan od najvećih u ovoj zemlji. S obzirom da ćemo zajedno sa autocestom na taj način značajno smanjiti putne troškove, dakle transakcijne troškove, dakle povećati konkurentnost domaćih preduzeća, po prvi put spominjemo gasifikaciju Tuzle, odnosno Tuzlanskog kantona, to je sada jedna nova mogućnost, koja također dobro dolazi uz samo jednu ovaj ogradu da skladištenje plina ne bude u Tuzli. Nakon sastanka gradonačelnik distrikta Esed Kadrić i premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić otvorili su nove prostorije koordinatora vlade Federacije Bosne i Hercegovine za Brčko distrikt u zgradi BH Telekoma.